Gospodine potpredsjedniče Skupštine, dame i gospodo, gospodine Spahić, javio sam se da komentarišem, pažljivo slušajući vašu diskusiju, iz koje sam vidio jednu stvar, a to je, što se vas tiče, jednu veliku ličnu rezervu prema rješenjima, i to ključnim, vezano za ovaj zakon, iz čega mogu da izvedem i zaključak da i sama Socijaldemokratska partija ima rezerve u odnosu na svog starijeg koalicionog partnera vezano za ovaj značajan zakon. Ja se bojim da mi u ovom parlamentu, zbog toga što postoje velika očekivanja od ovog samog zakona vezano za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, što od nas traži Evropska unija i međunarodni faktori, možda i zažmurimo za nekim rešenjima koja su nova, koja prihvatamo, od kojih očekujemo da će da donesu novu. Vi ste napravili veliku rezervu prema novini koja se tiče istrage. Rezervu da li tužilačka organizacija kadrovski i na drugi način je spremna da da odgovor na izazove koje stoje pred njim. Da ste poslanik opozicije, bih vas razumio. Pošto ste predsjednik jednog skupštinskog odbora i član manje koalicionog partnera, ne mogu da vas razumijem kako ste mogli prije nego što ste izdiskutovali ova rješenja da uđete u ovakav jedan aranžman. I mi imamo rezerve oko toga da li tužilaštvo ovako kako jeste, za koje smatramo da je politizovano i instrumentalizovano, koje nije do sada na brojne krivične prijave koje je podnijela Socijalistička narodna partija u značajnim procesima na štetu građana Crne Gore adekvatno postupila, da će samo po sebi ta organizacijona promjena da da kvalitet. I druga stvar koja mene mnogo brine, a to je da vi ovdje izokola se brinete o tome, o špijunima, dostavljačima, pratiocima i tako dalje. Vi se brinete oko toga, a u vlasti ste toliko vremena, ko će da kontroliše kontrolore, prisluškivanje, tajne nadzore i tako dalje. Niste se brinuli kada smo usvajali zakon o Agenciji za nacionalnu bezbjednost, kada smo rekli da je kompletna kadrovska struktura tajne policije preslikana u Agenciju za nacionalnu bezbjednost sa svom tehničkom opremom i tako dalje. Kada smo mi govorili o tim zloupotrebama, vi se niste brinuli. Sada se brinete da će u borbi protiv organizovanog kriminala biti zloupotreba. Ja vam kažem, bit će zloupotreba i to veoma velikih i veoma značajnih. I ne mogu da shvatim da posle kritike koju ste vi saopštili, hladno kažete prihvatit ćete ovaj zakon. Mi smo u velikoj nedoumici i dilemi. Posmatra nas Evropska unija, vi retorički govorite o Evropskoj uniji vezano za ovaj zakon. On jeste značajan u borbi protiv organizovanog kriminala, ali zakon sam po sebi nije bitan. Bitni su ti koji će da zloupotrijebe one stvari o kojima vi imate rezervu i sumnju. Zato je u kontradikciji vaša diskusija sa stavom da ćete glasati za ovaj zakon. Za nas je veoma važno i pratit ćemo kako će to biti primijenjeno u praksi. Oduzimanje imovine stečene kriminalnim putem. Jedan od uslova za liberalizaciju i ukidanje viznog režima, odnosno, gospodine Štronoviću, za ukidanje viza Crnoj Gori jeste da se primijeni i stupi na snagu proces primjene konfiskacije imovine koja je stečena kriminalnim putem. To je jedna od kategorija vezano za mapu puta. Dakle, gospodine Spahiću, volio bih da ova dva pitanja, rezerve prema tužilaštvu i zloupotrebe tajnog nadzora, odnosno zloupotrebe od strane mnogih državnih organa u Crnoj Gori, pojasnite da bi bar znali kakva je harmonija između vas ili je lažna harmonija, ali ćete glasati za to da bi koalicija opstala. Hvala.